ciljem zaustavljanja negativnog trenda odlaska mladih iz Bosne i Hercegovine, u Gradačcu se već drugu godinu realizuje zajednički projekat koji provode općina Gradačac zajedno sa UNDP-em, TIK-om i privrednicima iz Gradačca. U aprilu bi na svečan način trebao početi sa radom trening centar za stručno osposobljavanje kadrova u privredi. Za tu namjenu renovirano je oko 600 metara kvadratnih prostorija u objektu starog srednjoškolskog centra, a počelo se i sa uređenjem učionica za praktičnu nastavu. Sa trening centrom iz Bursije došli na ideju da osnovimo jedan centar po uzoru na njihov, što je se pokazalo kao dobra ideja, i ovom prilikom bi zahvalio privrednicima Gradačca, a najviše gospodinu Nurdinu Peštaliću, koji je, kao što vidite, i donirao ove mašine CNC koje možete vidjeti. Očekujemo, ako Bog da, u aprilu već zvanično otvaranje trening centra, gdje ćemo ubaciti prvu grupu od nekih 20 učenika polaznika. Nadamo se po završetku, kao i ova grupa što je bila u Turskoj, da će odmah dobiti posao. Obuku u Turskoj uspješno je prošao Senad Omeragić, šef proizvodnje u firmi TMD AGS, koji će biti jedan od 10 trenera u trening centru u Gradačcu. Ideja samog trening centra jeste usko specijalizovanje kadrova, odnosno njihovo pripremanje za rad na mašini. Ona osnovna prednost samog trening centra jeste ona da ćemo za puno kraći period imati radnike na koje ćemo se moći osloniti, odnosno na koje ćemo direktno moći postaviti na mašinu, dati im neki komad da urade bez naše pomoći. Upravo je trening centar bio povod nedavne posjete direktora Turske uprave za međunarodnu saradnju i razvoj u Bosni i Hercegovini. Omer Faruk Alimci je obišao objekat gdje će se osposobljavati mladi kadrovi i razgovarao sa polaznicima koji su uspješno prošli obuku u trening centru Budgem u Bursi. Ve Bosna se gelinde. Ovaj centar će uskoro početi sa radom i bit će od velike koristi privatnom sektoru, poslodavcima koji su u potrazi za kvalitetnom radnom snagom. U ranijoj fazi projekta 15 mladih ljudi iz Gradačca je u saradnji između Udruženja poslodavaca Gradačca i Trgovinske komore grada Burse u Turskoj, odnosno njihovog trening centra. 15 mladih je obučeno, prošlo kroz obuku u Bursi, nakon toga su zaposleni u lokalnim fabrikama i siguran sam da će, kada počne sa radom ovaj centar, biti nastavljene iste aktivnosti sa istim ciljem. Dijelimo obostrano zadovoljstvo do sadašnjom saradnjom i, kao što vidite, sredstva koja su uložena za obnovu i opremanje ovih prostora, vjerujem da će poslužiti da privreda općine Gradačac, a očekujemo da centar dobije jedan regionalni karakter, dobije puno veću podršku kad je u pitanju popuna neophodnih kadrova. S druge strane, evo, možemo da iskažemo svoje zadovoljstvo, jer u međusobnoj razmjeni informacija svakako možemo očekivati da u narednom periodu ovakva saradnja bude nastavljena i da ovako kako smo krenuli i u narednom periodu i općina Gradačac u podršku TIK-e i privreda i Gradačca i čitave Bosne i Hercegovine zaista vidi određenu korist u ovakvim projektima. Trening centar će pružati prilagođenu obuku za radnike i u domenu osnovnih i naprednih tehnika proizvodnje, a vrijednost projekta je 225.966 dolara.